Tuzla slavi veliki jubilej 80 godina od oslobođenja grada. Na današnji dan 1943. godine Tuzla je postala najveći oslobođeni grad u fašizmom pokorenoj Evropi. Taj događaj predstavljao je jedan od najvećih vojnih i političkih događaja u Bosni i Hercegovini i regiji. Tuzla je tada bila vojno i ekonomski interesantna svima. O borbi za samostalnost i slobodu svjedoči oko 10.000 fotografija Muzeja Istočne Bosne, koji je prvobitno bio osnovan kao Muzej narodno-oslobodilačke borbe, dio fotografija i dokumenata izložene ovih dana. Prvi Bosanski korpus, druga Krajiška brigada, šesta Istočna Bosanska brigada, narodni heroji građani, zaslužni su za oslobođenje Tuzle tih godina. Tada su građanke i građani, borci Narodno-oslobodilačkog rata pokazali da se fašizam može pobijediti. To je u krvi naših građanki i građana i mi ljubomorno njegujemo i čuvamo ovu ideju Tuzle za koju smo sigurni da je najbolji promotor i najbolji put za čitavu Bosnu i Hercegovinu. Ideje antifašizma su danas potrebnije nego ikada zbog sve češćih podjela i odvajanja u Bosni i Hercegovini. Nažalost, danas je Bosna i Hercegovina izložena podjelama, svađama, mržnji. A Tuzla je upravo sve suprotno tome. Tuzla je 80 godina primjer kako se može održati suživot, kako se može održati multietničnost, kako se može održati zajedništvo, jedinstvo, kako se može ustvariti živjeti bosansko-hercegovačko bratstvo, jedinstvo u bogatstvu različitosti.